Realizacijom programa podrška preduzetništvu i promovisanje turističkih usluga očekuje se poboljšanje kvaliteta postojećih i razvijanje novih turističkih proizvoda i usluga u prekograničnoj regiji podizanjem nivoa kvalifikacija i podsticanjem preduzetništva među mladima. Cilj projekta je jačanje preduzetništva u turizmu i promocija turističkih usluga i potencijala kroz kvalifikaciju i obuku mladih ljudi, pre svega kroz njihovo preduzetništvo u turizmu i start-up, osnivanje jedne web platforme, ali isto tako i mobilne aplikacije sa ciljem da se umreže svi koji žele da počnu da se bave poslom turizma, jer naše istraživanja su pokazala da je turizam potencijal koji nije dovoljno iskorišćen u pograničnom regionu Srbije i Bugarske i da tu ima i tekako prostor, pre svega kroz edukaciju i umrežavanje mladih ljudi koji žele da započnu svoj biznis u turizmu. Realizacija projekta počela je u aprilu i planirano je da traje 15 meseci. Finansira se sredstvima iz IPA programa. Mi ćemo imati te pripremne sastanke. Onaj drugi i treći kvartal su najznačajniji, tada ćemo organizovati obuku za 135 polaznika seminara i trodnevne obuke gde će se oni učiti, pre svega reći o mladim ljudima koji žele da započnu svoj posao, pre svega porodični posao u turizmu. S jedne strane, s druge strane želimo da promovišemo i da jačamo turističke usluge u pograničnom regionu Srbije i Bugarske. U četvrtom i petom kvartalu imamo prema projektu definisanu izradu web platforme i mobilne aplikacije koja će omogućiti besplatne konsultacije sa stručnjacima iz oblasti turizma, a sve naravno sa ciljem da unapredimo kompetencije ljudi s jedne strane, a s druge strane da promovišemo turizam u pograničnom regionu Srbije i Bugarske. Ove godine Evroregion Nišava obeležava 15 godina postojanja i rada. Osnovan je 16. juna 2005. godine spajanjem Udruženja Nišava iz Bugarske i Udruženja Ponišavlje iz Pirota. Članice su opštine Pirotskog upravnog okruga i opštine Sofijske oblasti iz susedne Bugarske. I Evroregion je upravo postigao ono što ta bilateralna saradnja u regionu nije omogućila, to je umrežavanje jednog regiona koji povezuje Dunav i Staru planinu i naša prošlogodišnja inicijativa o osnivanju EGTC-a koja je također imala pre svega zadatak da u junu mesecu okupe sve ključne aktere koji će potpisati jedan okvirni sporazum o osnivanju jedne nove evropske prekogranične inicijative upravo na korist pograničnog regiona. Evroregion je, kažem još jednom, uspeo da umreži različite aktere, moramo da kažemo i civilni sektor koji je vrlo važan činilac rada Evroregiona i to je prepoznato od strane evropskih institucija. Mi imamo sjajnu saradnju sa Savetom Evrope, sa Komitetom regiona, ali isto tako i sa nadležnim ministarstvima, sa lokalnim vlastima, srednjim nivom vlasti, Pirotskim upravnim okrugom i Sofijskom oblašću. Tošić dodaje da će preostale aktivnosti Evroregiona biti odložene za jesen zbog trenutne epidemiološke situacije. Među njima je i predstavljanje rezultata rada tokom proteklih 15 godina.